istinnog episkopa našeg Jovana. Hristu, braću našu, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se volimo da ima nove zvijezde, obitelji Timoteja, Arhimandrita i za svu Hristu, braću njegovu. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Nek sve koji su ovdje prisutni i koji ti se mole. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Si mi čovjeko ljubi Bog i tebi slavu znosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodo se pomolimo. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. I ugodniče Boži, oče naš Nikolaje, pastiru dobri i tajnovidiče ljudskih ljuda, duša, još dok si bio na zemlji, projavio si čudotvornu silu datu ti od Boga radi pomoći onima koji su u bolestima, nevoljama i tugama i umnom rastrojstvu i telesnoj slabosti, koji su u zavadi sa braćom i susedima. Ti i danas u svim nevoljama pomažeš onima koji traže tvoje molitveno zastupništvo. Molitvama tvojim, sveti vladiko Nikolaje, pokri nemoći naše i seli bolne sluge tvoje koji stradaju od pate, od svih nevolja i muka, i usačuvaj ih. Ti koji imaš slobodu pred Gospodom, moli ga tvojim svetim molitvama da nam oprosti sva sagrešenja i podari iseljenje svima nama. O svetitelju Nikolaje, pokaži silu tvoju koju ti darova Bogočovek Gospod naš Isus Hristos i na nama, nedostojnim slugama tvojim, koji ti pritičemo tvojim čestnim moštima, učini da ozdravimo i dušom i telom. O molitveniče moćni sa svima svetima iz roda našega zajedno sa Majkom Božjom, Presvetom Bogorodicom, sotvorite molitvu za nas, sluge tvoje, da se u nama proslavi ime Božje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Mudro. Bože, nado naša, slava tebi. Slava tebi, jedinu i svijetom duhu i neprisnimo vijek i vijekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, vladiko svijeti blagoslovi. Bog naš koji se uslavi vas od nas na nebo i seo sa desne strane Boga i Oca, molitva vam predse svoje matere, prepodobnih i bogonosnih otaca naših svetoga oca našega Nikolaja, episkopa Žičkog i svih sveti da nas pomiluje i spase, kao blagi čoveko ljubi. Amin. Svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Molitvama svetoga vladike našega, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Blagosloven dolazak moštiju svetog vladike Nikolaja, braćo i sestre. Neka njegovim molitvama koji nas je štitio za života i koji se i danas moli za nas, pomogne svima nama, igumanove svete obitelji, da se ova obitelj umnoži, da u nama bude mira, sloge i ljubavi. Priđite, selivajte, zamolite svetitelja iz smirenog srca, molitveno, i dobit ćete pomoć Božiju i pomoć svetog Nikolaja. Bog vas blagoslovi.